من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا محمد عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله صلى الله تعالى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين. أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون، يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم: يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. وإذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والصوم رمضان، والحج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا في شهر رمضان. صدق رسول الله الكريم. Zahvalnosti pripadaju Allahu Dželešanu, gospodaru svih svjetova. Neizmjerne salavate i salamu šaljemo na Muhammeda alejhis-salatu vesselam, na njegovu časnu, čestitu i poštenu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedočim i vjerujem i očekujem da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu i da je Muhammed alejhis-salatu vesselam njegov rob i njegov poslanik. Draga braćo i sestre, dragi najmlađi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas je 31. mart 2017. godina po rođenju Isa alejhis-salam, odnosno 3. Redžeb 1438. godina po hidžrijskom kalendaru. Znači, ušli smo u svetom mjesecu, u mjesecu Redžeb, u mjesecu u kome je Boži poslanik alejhis-salam kazao: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. رسول الموت الله الموت ودارنا بركة ونصر بركة كما يقولون و ميسة رجب و ميسة شعبان وبلغنا رمضان ودارنا زراوية ونصر زراوية ودارنا زراوية. Znači, ovaj mjesec nam obješava i poziva nas kako da se zajedno dočekamo, da budemo spremni. Najbolje mjeseca Ramazan šerif. Dolazak Muhameda alejhis-salatu vesselam su nagovijestili prethodni poslanici. Od Adema alejhis-salatu vesselam, preko Nuha, Ibrahima, pa sve do Ise. Do Isa alejhis-salatu vesselam. Ibrahim alejhis-salatu vesselam učio dom. Allahu dragi, podari im poslanika koji će učiti
dokazao cijelom čovječanstvu da će narod biti više spašen i izbačen iz tmine u svjetlost. I on će obasjeti cijelo čovječanstvo nurom. To se i desilo. Zato u ovom mjesecu, odnosno u ova dva mjeseca, imamo obavezu to što je činio Boži poslanik alejhiselatu vesselam. Što više da postimo, što više da klanjamo nafile namaz, što više da se dižimo Allahu dželešanu, jer posteći, naravno, mjesec Ramazana, do čega ćemo spremni, sa velikom iskustvom i djecom blagoslovljenog mjeseca Ramazan i Šerif. Kada govorimo da treba što više na dobi, u dobama nemojmo biti škrti. Nemojmo biti škrti u dobama. Jer, kao što je rekao Boži poslanik, ali je sada to sram, eto ima ti, na više mjesta spominje i dobu i sikr se spominje u Kur'anu, da spominjemo Allah Želešanu i da je našao od njega njegovu blagoslov spas Božiju. Jedne prilike Boži poslanik alejhiselatu vesselam u džami vidio da jedan od ashaba nekoliko dana nema ga u sahabu. I poslanik pita džemat, vjerujem džemat. Ej ashabi, o džematije, gdje je moj ashab, gdje je moj drug? Jedan reče, ja da su doba, on se razboli, on je bolestan. On sa džematom ide da ga obilazi. Assalamu alaikum, alaikum salam, warahmatullahi wabarakatuh. Kaže, što ti? Kaže, ja sam bolestan. I to s ponosom govori. U mojim dobama molio sam Allah, dan zahvališ Allahu dželešanu, Allah, u svim njegovim imenima i
efikasni. Ustaneš ujutro, hvala Allahu, dobro funkcionišem, sve mi radi, mogu da se krećem, mogu da se ranim, mogu da radim, mogu da osjećam ljubav prema tebi, dragi Bože, prema svojoj porodici, mogu jednostavno da funkcionišem kao dobar ljudi, kao dobar ljudi. A ne tebi. Jedan primjer. A to mi se desilo prije tih dana mene ovdje u baru. Prvo ću reći svoj primjer, onda ovaj drugi primjer. Ulazim u jednu prodavnicu. Kada se parkiram, nađem novčanik. Ženski novčanik. Boga mi biješe pare tu. Nije bitno. Uzmem i stavljam odnosno predajem u prodavnicu da je u blizu ovaj novčanik. Te prodavačice koje su bile, one su bile, sad je bila jedna žena kupovala i njoj je to pao taj novčanik. Ja sam mogu taj novčanik koji je vidio, da je najmožen. Taj novac, mene ni nikome od vjernika ne treba. Sa ovim potvrđujemo i jednim divnim primjerom šta mu se desilo jednom čovjeku. Čovjek, vjernik, krenuo da traži napad, malo koji je sporo, naravno, glad, ušao u pijaci, kako je krenuo da traži posao, nije našao, ali našao je u kesu. Uzao tu kesu, ponio kući. Kada je pošao kući, otvorio kesu, kada je vidio kesi se nalazi džerdan. Džerdan je turska riječ, znači da lanac ženski sa puno dijamanata i skupocijen. On je to vidio, on je mogao to da uzme, mogao da se obogati, mogao da postane u ono vrijeme milioner. Međutim, on je razmišljao trezveno i dobro je rekao, kao mlad, rekao, Bože dragi, nekom je to sigurno pao, neko to izgubio. Ne mogu da se smiri dok ne vratim na vraćan vlasti. On se vrati, pijaca traži, vidi veliki broj ljudi, vidio jednog koji razmišljajući navodno gleda tamo ovako, ne može da vidi, približiti, ne može da naći, znači tu izgubljenu stvar, približio se sve nam malikim, malikim se navodno, kako da, mogu li što pomoći, pa ne znam da li može što da me pomogneš, ali sam izgubio vrlo vrijednu stvar, pa šta je to, džerdan, i on mi sada upisuje to i to. Kaže on, hama da idemo na moje kuće, pa ću čekiti se nekom je rekao da je tako nešto našao, pa ispričaj kako to izgleda. On mu ispriča u detaljima da je to bio njegov džepa. I on na kraju kaže, momak, kaže, to sam ja našao. Ja ovo bujno, to je tvoje. Ovaj čovjek sad hoće da ga nagradi 5000 dirhama. I on je rekao, to me ne treba. Ne me uzme, ne treba, jer ja sam mogao sve da imam, ali u zahvalnosti velikom Allahu Dželešanu odlučio sam da vratim vlasniku i da na ovom nagradu, a ne čovjeku, u ovom stvaru neću. Ma uzme, pa neću, nije on to uzme. Sad, svoj putem, ovaj mladi sad traga poskog, trebao u drugi grad da ide brodom, evo Allah dao, veliko ne vrijeme, jedna se spasio i zašao u jedan grad. Kada je izašao u tom vjernik, prvo što je ušao, što je vidio džamiju i ušao u džamiju. Malo pomalo upoznao se sa džematijama i sa imamom, ovaj mladi se je jako lijepo učio Kur'an i krenuo tu imam i džemat su ga zavoljeli, pomalo, pomalo, počeo zajedno sa imamom da uči djecu, da zaradi svoju platu. Kada je narod vidio da je on vrlo vjeran, odlučio džema da ga oženi u tom gradu gdje je bio, pa su mu rekli imamo jednu vrlo čestitu, dobru, poštenu, plemenitu djevojku, vidjeti prvo, ako ti se sviđa, možemo da razgovaramo da se oženi s njom.
ti kaže, jede ti djevojku zbog toga da se oženiš u stari tvoji čeka. I njemu idu suze, imam zanimljivu uspomenu o ovom čekanju, kaže svima. A džema, slušaj, kaže, prije izvjesno nekoliko vremena, odnosno godina, našao sam, kaže, ovaj čekan, vratio sam vlasnik. Mogao sam da ja imam ovaj čekan, da sam postao milioner, ali ne, mu ima ova, vratio sam vlasnik. Baš je ovaj čekan bio. Pa zato sam začudio da vidim ovdje kod ove djeve. Džemat, neko kaže, ne, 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 kaže, subhanallah, neko je alhamdulillah, vidi on da je džemat uznemiren i samo sam zavio Allaha Dželešanu u riječima. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, i tako dalje, i tako dalje. Šta je očekuje, zašto se toliko kaže, uzbučeni priča o tadašnji? Kaže, upravo, vlasnik ovog džerdana je njen otac. On je, kaže, poklonio svojoj djevojci i uvijek u džarku volio Allah, rekao Allah, dragi. Volio bi da moja čerka da se udane za tog mladića u tog gradu gdje mi je našao džerku. Što znači? Da dobro djelo nije na kraju, dobročinstvo nije na kraju. Allahu tajib, yuhibbu tajibun. Allah je dobar, voli dobrotu, voli dobre stvari. Iako je on mogao da to uzme, da je predavao, da je to mladić shvatio, da to njemu ne pripada. Zato ovaj mjesec, draga braćo i sestre, je mjesec dova, mjesec u kome treba sve naše negativne stvari skloniti kako bi Ramazan dočekali bez greške i kako bi uz Ramazan, uz mjesec Ramazana i na kraju dobili najveću nagradu dženeta Boga. Vidim ovdje, odnosno i djeca naše priče, evo pa džume dolaze, imamo 30-ak i naravno su mali 3-6 godina, teško razumijeti i ovo, ali ponešto možda će shvatiti iz ovih naših primjera riti, pa će i oni, ako Bog da, sutra biti, ako Bog da, dio nečega što znači dobro, što znači dobročinstvo, što znači dobar vjerni biti. A da ne govorim o ostalim, naravno, uveće magijama, pogotovo mlađe koji mogu imati ovakva iskušenja, tako trebaju da se ponašaju. Molim Allaha Dželešanu da nas budu. Farim da imam čosim pro Allaha Dželešanu koji su držita potrave, koša nije čosim i Muhammedina, već sam familija, ti mi išao kako ti djeti se tamo. Znači, onda se da potraje sa vama veliko lahko tu lavaju barakatu. Džemir ime Muaji, reže Muaji i šta se pas kalendari i šeti. Muaji, ne to cilim prej kateri se da tamo valjeni u sebe me. Da, čitmo kateri da je suba, ko si što je duvar, duvar. Allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa barik lana ramadan. Wa sutima wa qiyusiya. Na je mirsira i perčeta mirsira tua je ne ta di mua je perčeta di sha'ban da na kusu će jeli di šendos te šendos te presi mua je na ramadan. Bravo. Si pošovi ta di mua je perčeta di sha'ban na trebuje na klasi se to nabije mua je na ramadan. Moja je bekuva, moja je ciljna vjerka, čistat, mirat, neprot familije tome. Moja je ciljna muson, čest bašku, šala, temi, manovor, na džernetu, džerdaus. Šta ti moja je duva cubenje, vjerna, za duva šumat mirat, sviš do vjere, kada ti moja, duva će te aktivizove vršu, te farbi na tine namaz, te ben duva, lao zvira šanku, ben gleda mirat, da će ti afrohomit mali, i ti neka nam čitak nije, kočna je para lao Đelešanu, jer usliču da je čitak nije rešava. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put. Molim Allaha Đelešanu da nam podari zdravlja, da u ova dva mjeseca budemo aktivniji u ibadetu, budemo spremniji u ibadetu, i budemo zajedno očekali mjesec Ramazana sa svim i našim, da kažem,
dobrotama, uslovima, gdje će Allah Dželešanu biti inšala zadovoljan za vrijeme Ramazana. Jer je rekao u Kur'anu, Estavi dobro bilo usljeda, Estavu li u mene nešto, post je moj i ja vraćujem za post. Zato, blago onima koji dočekaju mjesec Ramazana u blagostanju i u Božoj milosti, kako bi bili najgrađeni džennetom ako Boga. Molimo Allaha Dželešanu da uputi naše najmlađe iz našeg vrtića, naše također najmlađe iz našeg Mekteba. Da vas podsjetim, u vrtiću imamo 30 godina, a od 3 do 6 godina, a od 6 do 15 imamo preko 120. To je velika stvar i to je ono što može da se ponosimo sa Islamskim centrom i sa radom Islamskog centra ako Boga. Sve ono koje svaki mi rade da je Allah Dželešanu nagrade ako Boga. Molim Allah Dželešanu da uputi naš obadnik na pravi put. Molim Allah Dželešanu u ovom blagoslovljenom mjesecu Ređeba da spusti milost nad muslimanima Sirije, muslimanima Iraka, nad muslimanima Palestine, nad muslimanima širom svijeta. Molim Allah Dželešanu da nam pomogne da realizujemo sve naše projekte. Allah dragi, ukoliko mi griješimo prema drugima, podari nam snagu oprosta. A ukoliko drugi griješe prema nama, podari nam snagu izmijenja i obrnuto. Allah dragi, ukoliko mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Era ima sve kramu dobro ima, kramu Allah i nebi da se zidan nam, kama kala Allah u tabari, kama ta'ala u Kur'an, to i vratu je u Kur'an, da ste mi u lagu, kako vam se u dalu u Kur'an. A ovo bi dalje na šeitu arvači, بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين